Dekan PMF-a, Sarajevu prijeti katastrofa, više nije pitanje da li će se desiti. Klimatske promjene, ljudske aktivnosti poput ilegalne deforestacije i neodrživa eksploatacija prirodnih resursa postaju sve očitiji faktori koji doprinose ovim katastrofama, a posljedicama jedne takve svjedočimo danima. Kantonalno tužilaštvo Hercegovačko-neretvanskog kantona formiralo je predmet nakon poplava koje su pogodile ovaj kanton te provjeravaju navode da li postoji uloga ljudskog faktora. Da li je sistem zakazao, koja je uloga kamenoloma u Jablaničkoj tragediji i da li sličan scenarij prijeti glavnom gradu Bosne i Hercegovine? Na ova pitanja za N1 odgovara Nusret Drešković, dekan Prirodno-matematičkog fakulteta u Sarajevu. Na pitanje ima li ljudskog faktora u tragediji u Donjoj Jablanici, dekan Drešković odgovara da je sistem zakazao čim imamo toliko poginulih. Zakazao je onog momenta kada je neko počeo graditi, a nisu izvršene sve analize. Dakle, nije prvi put da dio pola ili cijelo brdo sklizne, ali zato postoji razlog u prirodnom ambijentu koji nije destruiran. Koji nije antropogeno pritisnut, to se rijetko desi. U ovom slučaju vidimo da je u toj zoni kamenoloma došlo do pojave bujice, odnosno klizišta. I desilo se, nažalost, da se supstrat natopi vodom, da mu se poveća količina, nakon čega je odnio sve što mu se našlo na putu. Da li će iko odgovarati? To je civilizacijsko pitanje. Neko ko kopa, traži ili rovi u planinskom području trebao bi imati studija izvodljivosti, studiju uticaja na okoliš, urađenu od referentne institucije koja bi sad, ako ima studije, bila odgovorna ili ne. Ako se ne desi da neko odgovara, to bi po meni bilo poražavajuće, jer bi bila poruka da svi mogu roviti do mile volje. Onaj koji obnaša vlast i oni koji planiraju, oni su primarno odgovorni. Načelnik Sarajevske opštine Stari grad upozorio je kako postoji opasnost od klizišta u ovom području i da se otpad sa Trebevića baca u Bistrički potok. Sad ti političari ili oni koji žure da postanu načelnici ili ministri vide da postoji druga strana medalje. U tom kontekstu i ova je vrsta reakcije. Radi se o jednom dinamičnom području, vidimo da se na Trebeviću intenzivno gradi. Lako se dobije građevinska dozvola bez da se razmišlja o ovakvim vrstama posljedica. Više nije pitanje da li će skliznuti jedno brdo, samo je pitanje količine mase koja će uvjetovati scenarij koji će biti sličan ovome što se desilo. Ta katastrofa bi bila neuporedivo veća nego što se desilo u Jablanici, Fojnici i Konjicu. Gradnja na Bjelašnici dovela je do nedostatka pitke vode. Tako je, to dovodi u rizik da pojave velikog klizišta koji bi bio katastrofalan s obzirom da je to veoma naseljeni dio Sarajevo. Slično se desilo 1986. nakon olimpijskih igara, tokom akcidenta kada je određena količina materijala i građevinskog otpada skliznula u prostor. Na sreću tada nije bilo tako intenzivno građeno. Sada je to zvono za uzbunu. Načelnik je prepoznao problem i svi se trebaju uključiti. Lokalne zajednice ne mogu odgovoriti ovom zahtjevu. One preživljavaju. Ne možemo ovaj problem posmatrati samo kroz lokalnu zajednicu. Nije pitanje da li će se ponoviti, nego kada će. Moramo biti spremni da reagujemo na takve scenarije. Poplave i klizišta ne poznaju entitetske granice. Jako me žalosti da dva entiteta vrlo malo sarađuju kada je u pitanju ovaj aspekt. Morate posmatrati cijeli sliv integralno, a ne kroz entitetsku liniju. Onda ovi gore nešto rade, a drugi ne urade ili obratno i trpi se šteta. Vidim da se nažalost polako i ova epizoda zaboravlja. Djela političara su nikakva katastrofalna. U prvi plan moraju staviti ovo što se zovu klimatske promjene. Čengić, postoji opasnost od klizišta u Starom gradu. Otpad sa Trebevića baca se u Bistrički potok. Načelnik općine Stari grad Irfan Čengić obratio se 8. oktobra medijima povodom potencijalnih rizika od pojave klizišta na lokalitetu Bistrički potok. Čengić je na početku obraćanja medijima istakao da se dio Bistričkog potoka koji se nalazi na području općine Stari grad i u njenoj je nadležnosti čisti redovno.
Mi svake godine čistimo i sada da odete vidjet ćete radnike, ali džaba čistite taj dio. Ako problem dolazi iz entiteta Republika Srpska, a koji se reflektuje na građane u Starom gradu, naveo je Čengić. Isto tako, kako je rekao, problem je što i građani koji žive u blizini Bistričkog potoka bacaju otpad u njega. Radnici koji čiste tu zatiču sjedalice mašine. I sigurno to bacaju ljudi koji gore žive, jer neće neko iz centra otići na Boguševac, starogradsko naselje, kako bi bacio smeće na tom mjestu. Taj se dio ne može očistiti i ostaje prijetnja po građane Sarajeva, utvrdio je Čengić, te dodao da je ovo pitanje općina Stari grad pokrenula u novembru 2022. godine. Kada je ovdašnja inspekcija zatražila od inspekcija iz RS-a da izađe na teren, oni su izašli na teren i evidentirali sve nepravilnosti koje se tiču Bistričkog potoka. Jedan se tiče problema u RS-u, a drugi je problem gradnje i potencijalnog klizišta, ali o tome nisam kompetentan da govorim. Istog razloga mi iz općinskog štaba tražimo od kantona i Federacije Bosne i Hercegovine da se uključe relevantne institucije, da se procijene ta klizišta i koje su mjere na njihovom otklanjanju. Imali smo sastanak sa kantonalnim štabom civilne zaštite, imat ćemo sjednicu općinskog štaba na kojoj ćemo donijeti konkretne zaključke i upozorenja građanima koji žive na ovom području. Prije svega, onim građanima koji žive u nelegalnim objektima, naglasio je Čengić, te dodao da bi upravo kantonalni štab trebao dati procjenu za sva potencijalna klizišta na nivou Federacije Bosne i Hercegovine. Jer općina nema tu instituciju koja može reći da li je nešto klizište ili nije. To treba uraditi kanton, jer to prevazilazi naše mogućnosti. Čengić je naglasio da o navedenom problemu nije htio pričati prethodnih dana zbog lokalnih izbora. Međutim, istakao je i to da je premijeru kantona Sarajevo nadležnim institucijama i medijima uputio sve potrebne informacije o ovoj temi. Zatim je dodao i to da je konkretno riječ o dva problema. Zatrpavanje Bistričkog potoka i gradnja objekata. Tražimo da se uključe relevantne institucije da utvrde da li je riječ o klizištima. Za nelegalne objekte ne možemo reći da li su uslovni za život jer nisu prošli provjere, te stoga tražimo da se uključe i kantonalni organi. Mimo ovoga imamo još jedan problem, kamenolom na ulazu u Sarajevu, koji je duboko ušao u Sarajevo šume, a upitno je da li imaju dozvolu za rad, naglasio je Čengić. Čengić se dotakao i izgradnje Trebević Hillsa, navodeći da taj objekat ima sve potrebne dozvole. Međutim, sporni su mu radovi za koje je, kako je naveo, upitno da li se izvode po propisima. Upitno je da li otpad koji bi trebali odvoziti bacaju u Bistrički potok. Inače, ovaj teren se oko ovog lokaliteta vodi kao miniran, istakao je načelnik Starog grada. Dotakao se iz stepena zaštite, navodeći da postoje dva, nivo kantona Sarajevo i nivo RS. Na onom dijelu Trebevića koji se nalazi u Federaciji Bosne i Hercegovine ne smije se ništa graditi što nije izgrađeno prije donošenja zakona 2012. godine. Dakle, oni objekti koji su bili tu mogu se renovirati ili restaurirati ili izgraditi novi u identičnom obliku. Imamo i tu problem jer, na primjer, općina Stari grad nije izdala tehnički prijem objektu Vidikovac kojeg je gradio grad Sarajevo, a koji je napravljen van gabarita koji su bili prije. Sada je 10 puta veći nego što je nekada bio, još za njega nije izdata upotrebna dozvola i tehnički prijem, pojasnio je. Osvrnuo se na stepen zaštite u RS-u. Tu imate problem da su dva regulaciona plana već urađena. Mi možemo komentarisati za sad samo ono vidljivo golim okom tih nekoliko projekata koji su već izgrađeni. Ja sam gledao te regulacione planove, tu imate desetine objekata i stotine hiljada kvadrata da se izgradi na Trebeviću. I to je ogroman problem kojeg ne može riješiti općina Stari grad, naglasio je Čengić. On je rekao i to da općina Stari grad redovno prati upozorenja Federalne uprave civilne zaštite, te da u skladu s tim djeluje. Svaki put na društvenim mrežama dijelimo ta upozorenja, čak i sekretari mjesnih zajednica dijele ta upozorenja s građanima. Upozoravamo i kada je vjetar, ali nažalost često dobijamo komentare na Facebooku koji kažu da je smiješno što nas upozoravate na vjetar. Niko te stvari ne shvata ozbiljno dok se ne desi neka elementarna nepogoda, poručio je Čengić.